Krenula je Božićna škola sporta, Košarkaški klub Gimnazijalac tradicionalno svake godine organizuje školu ženske košarke u sali tehničke škole. Termin je nepromenjen kao unazad prethodnih 10 godina, od 4 sata do 18 sati u sali tehničke škole, podeljeno u dve grupe. Mlađa grupa, devojčice rođene 2011. i mlađe, su od 16 sati do 17 sati, a nakon toga od 17 sati do 18 sati su devojčice 2008. 2009. i 2010. godište. Kako radite sa njima? Šta one mogu da savladaju za ovo vreme? Koliko traje Božić? Pa trudimo se tokom ovih treninga da devojčice upoznamo sa ovim sportom, da pošto je mešovita grupa, neke devojčice već treniraju, neke su skoro krenule, neke su prvi put se susretale sa ovim sportom, tako da gledamo kroz ovih 12 treninga koliko treba da odradimo u okviru Božićne škole, da upoznamo devojčice sa košarkom, sa sportom, sa druženjem, da nauče da dolaze redovno, da nauče da se bave prvenstveno sportom, da razvijaju svoje telo, naravno i druženje, tako da ja verujem da će kao i svake godine puno devojčica nastaviti nakon ove božićne škole da treniraju košarku.